Ovaj naš život je, braćo moja draga i cijene sestre, jedan veliki ispit. Allah dželešanu kaže: "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah je stvorio život i stvorio je smrt da bi vas iskušao. Vaš život je iskušenje, ayyukum ahsanu amala, ko će od vas se bolje ponašati, ko će više biti pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala. Nakon toga, nakon što smo spoznali ovu veliku činjenicu koju bi trebali svakim danom da imamo na umu kada se probudimo, da ne budemo, ne daj Bože, od ljudi koji ustaju, rade, spavaju, žive i ne znaju zašto su tu. Vjerujte, duboko sam ubijeđen, mi živimo u jednoj sredini gdje su muslimani većina, da opet velik broj ljudi ne zna zašto živi. A da ne govorim u jednoj Americi, u jednoj Australiji, u jednoj Evropi, gdje definitivno jedna velika većina ljudi ne zna zašto je tu. On ustaje, radi, odlazi na posao, ko što kaže Hazretri Ekrem, kuća, posao, posao, kuća i to ti je to. Nemaš pojma šta si, gdje si, ništa. Kuća, posao, posao, kuća, obuci pidžamu, obuci radno odijelo, šarafciger u ruke i to ti je čitav život. Mi muslimani vjerujemo da živimo s ciljem, da je ovaj naš život s ciljem i da ćemo za svaku minutu našega života odgovarati. To je jedan veliki postulat, jedna velika platforma. Nakon toga mora da znamo, vidjeli ste, samo da shvatite, kao što na dunjaluku vrijedi pravila da se djela vrednuju po završnicama, tako i u islamu vrijedi. Vi možete imati, evo, bilo koji sport, trka automobila. Može čovjek biti prvi sve do zadnjeg kruga 15 sahata i u zadnjem krugu ga neko pretekne i uzme prvo mjesto. Fudbalska utakmica može biti do 90. minute 1-0 za neki tim. I ovi u produžetku dadnu 2 gola i kaže pobjedili. Tako je u islamu, čovjek treba da zna da se naša djela vrednuju po završnicama. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "Innamal a'malu bil khawatim." Doista se djela vrednuju po završnici. Shodno tome kako završimo na dunjaluku, ovo sad moramo dobro zapamtiti i povezati. Živimo na dunjaluku s ciljem. Bitno nam je kako ćemo završiti svoj dunjalučki život, shodno tome tako ćemo biti proživljeni. Kaže Allahu poslanik u hadisu koji bilježi ima Muslim: "Yub'athu kullu 'abdin 'ala ma mata 'alayhi." Svaki rob će biti proživljen onako kako je umro. Aha. La ilaha illallah. Pa oni koji odu u diskoteku, pa se nafuraju i nadrogiraju, idu onda 360 sa fićom koja je registrovana na 280 i poginu, takvi će biti proživljeni na sudnjem danu. Insan koji je umro, otišao Allahu bez namaza, takvi će biti proživljeni. Yub'athu kullu 'abdin 'ala ma mata 'alayhi. Kako čovjek umre, tako će biti proživljen. Ovdje dolazi bitnost ove naše teme. Dobar završetak i loš završetak. Kako mi završimo dunjaluk, tako ćemo biti proživljeni.